zaista je poražavajuće da mi ni posle 5 godina nemamo nikakvu informaciju o tome ko je pucao na Olivera, odnosno ono što je najvažnije, ko je zapravo nalogodavac njegovog ubistva. Ono što je još strašnije od toga jeste što mi se čini da mi nekako kako vreme prolazi da se sve više i više udaljavamo od potencijalne istine koju trebamo da dobijemo. Međutim, ja i dalje verujem u pravdu i verujem u to da će konačno vremenom da se pokaže i da ćemo doći do istine i do imena ljudi koji su naložili ovo ubistvo pre svega.